U današnje vrijeme, zavisnosti od informacijono-komunikacijonih tehnologija i masovnog širenja cyber prijetnje i opasnog malvera kao što su ransomware i DDoS zaštita, IT struktura i podatak je jedan od primarnih ciljeva svake organizacije. Zahvaljujući javno dostupnim alatima, jednostavno je moguće zloupotrijebiti poznate ranjivosti sistema i ući u njih samo sa nekoliko klikova. Slične aktivnosti tako su dostupne ne samo grupi specijalista, nego i širokoj javnosti. Pojam cyber security ili cyber bezbjednost obuhvata tehnologije, procese i prakse koje su potrebne za zaštitu mreža, servera, aplikacije i podataka od sličnih tipova napada i neovlaštenih pristupa od njih. O svim pojedinostima ove oblasti govorimo sa gospodinom Lukom Simonovićem, načelnikom Direkcije za informacijno-komunikacijone tehnologije i cyber bezbjednosti Ministarstva odbrane. Dobro jutro vam želim. Dobro jutro, hvala na pozivu. Evo za sam početak, kako bismo objasnili gledalcima o čemu se tu konkretno radi, za šta ste vi konkretno zaduženi, voljela bih od vas čuti šta je cyber bezbjednost, a šta je cyber prostor. Pa ja kao načelnik Direkcije za informacijno-komunikacijone sisteme i cyber bezbjednost sam zadužen za vođenje brige između ostalog o cyber bezbjednosti u tom prostoru, informacijnom prostoru Ministarstva odbrane Vojske Crne Gore. Kada govorimo o cyber prostoru, on predstavlja jedan zamišljeni globalni prostor u kojem se odvijaju komunikacije putem računara, drugih informacijno-komunikacijnih sredstava, smart telefona i tako dalje i mahom putem interneta. Sve to nam omogućava na neki način da ostvarimo pristup određenim sistemima, da pristupimo nekim web portalima, online servisima kao što su e-banking, da razmenjujemo informacije na globalnom nivou na vrlo lak jednostavan način. To je s jedne strane vrlo pozitivno. Današnje doba digitalizacije nam omogućava da sprovedemo sve te mjere i ostvarimo pristup svim servisima. Međutim, sa druge strane, to predstavlja jedan veliki rizik i pogodno tlo za generisanje određenih cyber prijetnji u tom velikom i zamršenom prostoru. To daje pogodno tlo određenim malicioznim akterima da ostvare neke svoje interese, da dođu u posjed određenih podataka, do finansijske koristi, da naruše ugled određenih kompanija, organizacija, pojedinca itd. itd. Iz toga proizilazi i taj pojam cyber bezbjednosti. Da. To je neđe i skup nekih mehanizama zaštite tehničkih, organizacionih i drugih vrsta kontrole koje vode brigu da se te cyber prijetnje svedu na minimum. Cyber prostor je dinamičan i nešto što je, na primjer, danas standard bezbjednosti ne važi iz jutra, jer hakeri uvijek teže da ostvare neku prevlast u odnosu na vendori i kompanije koje se bave tim sistema zaštite i to iziskuje kontinuirano praćenje trendova, ulaganje u sisteme, podizanje svijesti kod samih korisnika, to ne smijemo nikako da zaboravimo. Također, samo bih istakao, na primjer, da je NATO prepoznao i cyber domen kao peti operativni domen ratovanja, što samo po sebi govori da je jednostavno cyber postao neka nova dimenzija koja je u današnje vrijeme neminovna. A koje se vrste tih cyber napada postoje? Kako to izgleda i kako izgleda u suštini taj jedan cijeli proces? Pa, cyber napada ima različitih vrsta. Neki se generišu po automatizmu, nisu usmjereni na neke organizacije ili pojedince, a u ozbiljni cyber napadi oni su dobro planirani i usmjeravaju se na konkretnu organizaciju, državu, pojedince i tako dalje. Ja bih izdvojio par nekih koje i široj javnosti su poznati, kao što su, na primjer, DDoS napad koji ste vi pomenuli, on je ovako napad koji onesposobljava informacijone sisteme. Naprimjer, koji može da prozrokuje prestanak rada nekog bankarskog sistema, online plaćanja, koji može da izazove i finansijske gubitke, nezadovoljstvo korisnika. Također, svjedoci smo da su neki portali u Crnoj Gori koji su smješteni ovdje i vani bili pod udarom tih napada, što izaziva i
nedostupnosti tih portala, dešavale su i situacije gdje su internet service provideri bili ugroženi, pa onda servisi koji pružaju korisnicima i klijentima nisu bili dostupni, što naravno narušava imidž, ugled, izaziva nezadovoljstvo. Također, postoje neki napadi koji su smjereni direktno na korisnike, kao što su phishing, spear phishing napadi, oni targetiraju korisnike i ako obično se generišu putem maila kao neka maliciozna pošta, ako korisnik nije dovoljno edukovan, može biti žrtva, što kasnije može imati neke dublje posljedice i po pojedince i organizaciju. Uh-huh. Tu su postojali ove ransomware kampanje takozvane, one su se bavile otuđivanjem podataka u cilju ucjene. Za uzvrat se traži novac ili neka vrsta usluge i onda se na bazi procjene žrtva procjenjuje da li je to da li su ti podaci koji su otuđeni vrijedni otkupe ili nisu, ali to je onako baš da kažem bilo popularno proteklih godina i globalno, uh-huh. i kod nas i globalno. To djelo je zaista kao ozbiljan napad i vjerujem da nikome nije svejedno ko stoji iza te IT strukture kada se nađe u jednoj takvoj situaciji. Jeste li vi Ministarstvo obrane imali neke slične situacije? Pa jeste, osvrnuo bih se na vaš komentar. Sve to zasniva se na domenu neke fantastike i paranoje dok se ne desi. Stvarno kad se desi, kad se dobiju dokazi da se nešto negativno desilo, onda ljudi počinju da vjeruju da stvarno je to moguće i počinju i donosioci odluka da uviđaju da je jednostavno neophodno ulagati u sebe bezbjednost. Uh-huh. Što se tiče Ministarstva odbrane, mi smo formirali organizacionu jedinicu za odgovor na cyber incidente u Ministarstvu i vojsci. To je bila početna osnova da se, da kažem, to izdigne na jedan zavidan, ozbiljan nivo, pogotovo članstvo u NATO. Implementirali smo savremene sisteme, najsavremenije za detekciju i prevenciju cyber napada. Također, paralelno s tim ulažemo i u edukaciju naših cyber eksperata, jer to je jedini garant da kolektivna bezbjednost, cyber bezbjednost neke organizacije ili društva bude na zavidnom nivou. Uh-huh. Da li ta sama edukacija i stručnost od strane IT stručnjaka može pomoći u vezi sa kada dođe do tog momenta napada i kako se odbraniti od jedne takve vrste? Pa naravno da može. Prevencija, po meni je najbitnija tu prevencija. To je takozvana u cyber terminima se to tretira kao cyber higijena, to je skup nekih tehničkih mjera i organizacijonih koji se primjenjuju na postojeće sisteme da bi se svela mogućnost za napad na minimum. To je mi naravno primjenjujemo. Na taj način se sužava krug za djelovanje zlonamjernih aktera i onda oni primjenjuju nekim ozbiljnijim i drugim tehnikama napada. Također, uvijek ističem i povećanje nivoa svjesnosti kod krajnjih korisnika, to su takozvani user awareness programi, gdje mi preventivno djelujemo na njih u smislu da su sposobni da prepoznaju neke targetirane napade koji su direktno usmjereni na korisnike ili računar koji oni koriste i sve to generalno uz primjenu standardne informacijne bezbjednosti koji su sastavni dio neke šire, koji su potpadaju po neku širu priču, doprinosi nekoj kolektivnoj odbrani. Nikad ne možemo biti 100% sigurni i zaštićeni, jer to je uvijek trka sa vremenom i sa cyber prijetnjama, odnosno hakerima. Oni uvijek iznalaze nove ranjivosti i teže da probiju, izvrše proboj u određene sisteme i tako dalje. Vjerujem da im je sistem Ministarstva odbrane svim hakerima jako interesantan i svim malicioznim ljudima. Jeste li vi detektovali neke prijetnje? Pa naravno, sistem odbrane je uvijek atraktivan za hakere i po cyber prijetnjama zbog same prirode organizacije, informacija koje se obrađuju i razmjenjuju unutar ministarstva. Naravno, detektovali smo i neke, da kažem, generičke prijetnje koje nisu direktno usmjerene. To sistemi zaštite uglavnom bez problema detektuju, ali smo i detektovali neke ozbiljnije prijetnje koje su mogli ugroziti naše sisteme i u skladu s nekim internim procedurama standardnim za reakciju na te incidente djelujemo. E sad,
atribucija tih napada, odakle dolaze i šta i kako, to je nezahvalno govoriti, ali na osnovu nekih tehničkih izvještaja može se zaključiti ko su napadači, da li su to neke političke organizacije, države, interesne grupe ili jednostavno neki pojedinci koji iz nekih svojih uvjerenja imaju namjeru da nešto učine što nije primjereno. Svakako mislim da imamo dobre kapacitete uz mlade ljude koji su spremni da uče i edukuju se konstantno, da prepoznajemo, ne mogu reći sve, to je nemoguće, ali najveći broj cyber prijetnji. Vladamo situacijom, tako da kažem. Odlično. Kakva je vaša saradnja sa NATO paktom? Da li imate neke zajedničke treninge, edukaciju? Kakvi su doprinosi sa jedne i sa druge strane? Pa sa NATO imamo, naravno, kao političkom vojnom organizacijom čiji smo dio, vrlo ozbiljnu intenzivnu saradnju kroz ostvarivanje nekih ciljeva i obavezivanja koji su propisani. I svaka zemlja članica obavezna da dostigne i konkretno u cyber domenu određene ciljeve i mi, težeći da dostignemo te ciljeve, iz dana u dan napredujemo, učestvujemo na svim važnim događajima, treninzima, konferencijama, seminarima i zajedničkim vježbama, što naravno doprinosi unapređenju našeg znanja, razmjeni iskustava sa zemljama mnogo većim i bolje organizovanim u smislu i broja ljudi i baze eksperata s kojim raspolažu. Istakao bih da je pitanje dana kad ćemo postati članica NATO centra za kooperativnu cyber odbranu u Estoniji, gdje planiramo da uputimo novog predstavnika i to će biti od neprocjenjivog značaja za nas, ne samo za odbranu i vojsku, nego i šire. Na čemu bi trebalo dodatno poraditi u budućnosti kako bi bili zaštićeni, imajući u vidu da vi već imate iskustvo u vezi sa takvim vrstama napada i ujedno sa cyber bezbjednošću? Dakle, osim glavne forme, a to je da moramo svi biti informisani i znati da je u pitanju ozbiljan napad, kakvi su prijedlozi nadležnih ministarstva? Pa, naše preporuke, uglavnom, najbitnija je u svemu tome prevencije. Da se vodi jedna prevencija, da se održava cyber higijena, da se primjenjuju najnovija rješenja. Svjesni smo da nije uvijek lako izdvojiti finansijska sredstva, ima dosta i drugih prioriteta, ali sve organizacije koje brinu o bezbjednosti podataka, dostupnosti servisa, kao što su bezbjednosne institucije, državne, banke, provajderi internet usluga, moraju da nađu, da kažem, da iznađu neka sredstva i da kontinuirano investiraju u cyber, naravno i u kadrove koji će se bave, u eksperta koji će se bave pitanjem cyber bezbjednosti, i mora da se kolektivno na državnoj nivou poradi na edukaciji samih građana, jer svjedoci smo i preko društvenih mreža mnogo su korisnici ranjivi, drugi sistemi i servisi su ranjivi u doba današnjeg veoma popularnog hibridnog rata koji se kanališe kroz cyber prostor. Treba imati sluh i razumijevanje, iako nije uvijek lako, naravno, izdvojiti sredstva, ali mislim da je u doba digitalizacije koja je u ekspanziji, koja će biti, koja je budućnost svega i jeste, moramo na tom fonu biti. Veliko vam hvala na izdvojenom vremenu. Zaista vam želim puno sreće u daljem radu. Sigurno će biti nekih sličnih stvari, naročito kada je taj vaš sektor u pitanju. Dakle, veliko vam hvala na izdvojenom vremenu. Hvala vam na pozivu. Siguran sam da ćemo se sresti ponovno.